Allah dželešanu kada u Kur'anu spominje događaje kojima su vjernici bili iskušani, vidimo da su licemjeri bili primjer kukavičluka. Da oni su u početku povjerovali, međutim kasnije su ostavili svoje vjerovanje. Prepalili se. Šta ako nam se desi sa ženama ovo, ako nam se sa djecom desi ovo, ako nam se sa imetkom desi ovo i tako dalje. Međutim, mu'mini, pravi muslimani, nisu tako razmišljali. I zato, draga braćo, ovdje čovjek treba da ima hrabrost. I ne smije da bude kukavica. Nego ako mi Allah subhanahu wa ta'ala nešto naredio, to je naredo od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ako mi Allah dželešanu nešto zabranio, to je zabran od Allaha subhanahu wa ta'ala i to mora da se ostavi. I čovjek tu treba da ima hrabrosti i da sebe pusti niz tu rijeku. Da sebe pusti, da ga nosi i da bude ubijeđen da ga mu Allah subhanahu wa ta'ala neće naškoditi. I da je svaki hajr u slijedjenju onoga što je došlo u Kur'anu i sunnetu Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. Pogledajte, mi ovdje spominjemo jednu rijeku i kažemo da se čovjek pusti niz rijeku. Mi u Kur'anu imamo primjer jedne takve rijeke. Mi u Kur'anu imamo primjer jedne rijeke, jedne osobe kojoj je naređeno da svoje dijete baci niz rijeku. A to je kada Allah dželle šanuhu se obratio majici Musa alejhi salam. Wa awhayna ila ummi Musa, i mi smo objavili Musaovoj majici. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala objavio to. Pa kaže fa idha khifta alayhi fa alqihi fil yam. Wa la takhafi wa la tahzani. Inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Allah dželle kaže Musaovoj majici fa idha khifta alayhi fa alqihi fil yam. Kada se prepadneš za svoje dijete, kada se prepadneš da će doći faraonova vojska, onda uradiš šta? Uzmi ga, uzmi tabut, stavi to dijete na tabut i pusti to dijete niz vodu. Draga braćo, zamislite ovaj događaj. Ovaj jedan kratki ajet, u stvari pola kuranskog ajeta. Pogledajte kolika je škola u životu svakog od nas. Ovo pola kuranskog ajeta, kao što smo prošli put spominjali za onaj hadis, jeste jedna medresa, jedan fakultet, koji čovjek ako sprovede u svoj život, sproveo veliku stvar. Pogledajte jedno majčino srce. Svaka majka je slaba na svoje dijete. Pogotovo kada je dijete malo, kada je dijete bebe. Međutim, pogledajte kakva ovdje dolazi naredba. Ima velika rijeka, a dijete je malo. I dolazi naredba da se to dijete stavi na splav, da se stavi na tabut, niz koji će se pustiti. Koji tu iman i koja tu vjera u Allaha subhanahu wa ta'ala treba, pa da se to izvrši. Međutim, Musaova majka kao vjernica, kao mu'minka, kao ona koja ima sigurnost ono što Allah dželle šanuhu naređuje, a ovdje naredba od Allaha subhanahu wa ta'ala, ona učinila to. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže inna raduhu ilayk wa ja'iluhu min al-mursalin. Mi ćemo ti ga vratiti i učinit ćemo ga da bude poslanik. Allah dželle šanuhu je obećao, mi ćemo ti ga vratiti i učiniti da bude poslanik. Draga braćo, mi također, Allah subhanahu wa ta'ala se obraća nam. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obraća nam. Kada nam se kaže ako učinite to i to, bit će vam tako i tako. Ako učinite tako, bit će vam tako i tako. Ko učini to, imat će to i to. Nije uvijek stvar vezana za ahiret. Nije, brać, uvijek stvar vezana za ahiret, nekada je vezana i za dunjaluk. Pa za mnoge grijehe nam je došlo u Kur'anu i u sunnetu Allahu poslanika alejhi salatu vesselam kazna na samom dunjaluku. Međutim, čovjek nema čvrstog imana. Nema jačine imana da prepusti stvar Allahu subhanahu wa ta'ala. Međutim, ovdje vidimo primjer jedne mu'minke koje svoje malo dijete pušta. Zbog čega? Zato što ima sigurnost. Ima sigurnost. Znači, sigurni ono što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, a to je da ga pusti niz rijeku, nego da bude u njenim rukama. Da ga drži ona koliko god hoće, koliko god dugo, koliko god jako. Allah subhanahu wa ta'ala zna da to nije sigurnost. Jer ona koliko god bude držala jako u svojim njedrima, doće vojska, doće muškarci, koji će ga lahko uzeti. Međutim, žena ponekad misli da je tu dijete najsigurnije. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ne, tu nije sigurnost, nego je ovdje sigurnost. Ovdje je sigurnost, ovdje je spas, ovdje je hajr, ovdje je beričet, učini tako. I Musa'ova majka, šta? Ovo dijete pušta. Draga braćo, tako čovjek treba da razumije naredbe i zabrane. Da svoju stvar prepusti Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer čovjek je sićušan. Čovjek je siromašan. Čovjek ništa ne može da odredi. Čovjek ništa ne može da odredi. Svojim rukama ne može ništa da promijeni. I pogledajte koliko mi puta govorimo. Izgovaramo taj zikr. Wala hawla wala quwwata illa billah.
priznajemo svoju nemoć. Kad kažemo wala hawla, nema nikakve promjene. Wala quwwata, nema nikakve snage illa billah, osim sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Znači ovdje čovjek priznaje svoju nemoć. Ima li tog čovjeka koji tvrdi, koji misli da on može sam sebi da odredi sudbinu? I nevjernici koji ne vjeruju Allaha subhanahu wa ta'ala, oni vjeruju da ima nešto što je sudbina, što se zove sudbina ili slično sudbini. Znači znaju da oni ne mogu odrediti kakvim će životom živjeti poslije godinu, poslije 2 godine, poslije 3 godine i tako dalje.